izvođenjem programa učenika osnovne škole Rifat Burdžević Tršo u Kulturnom centru Novi Pazar sutra će zvanično početi ovogodišnji festival stvaralaštva mladih. Festival će trajati narednih meseci i po dana, a novina je učešće tri nove osnovne škole – Ćamil Sjerić, Meša Selimović i škole u Muru. U Novopazarskom kulturnom centru obavljene su posljednje pripreme i konsultacije i festival stvaralaštva mladih može da počne. Direktor te ustanove Husein Memić kaže da je u kulturnom centru sve spremno, da su obezbijeđeni dobri uslovi, da je sada na mladim predstavnicima škola i njihovim nastavnicima da pokažu kvalitetan program koji su pripremali od početka školske godine. 10.000 mladih ljudi koji prođu za ovih meseci i po dana zaslužuje ne samo od kulturnog centra, već i od grada, koji uvijek izlazi u susret, a i od države da nekako financijski mnogo više pomažu. Do sada to nije bio slučaj. Zadovoljstvo mi je da kažem da ove godine učestvuje 20 škola, čak imamo i ove nove škole koje se jako dobro pripremaju, obzirom da su počeli već od septembra da rade i mi ćemo sigurno ove godine premašiti taj broj od 10.000 mladih ljudi. Govorim ovdje i za publiku koja dođe, obzirom su to uvijek mladi ljudi. Biće i adekvatne nagrade za učesnike i ono što je najbitnije jeste da na završnu smotru, to jeste festival nekada smotra, imamo čast da obavestimo da će kao i prošle godine ta završni 20. april, vidjet ćemo da li će biti dan pre ili za dan grada, da će oni biti u pešačkoj zoni gde će pred nekoliko, ja verujem, i desetina hiljada ljudi, naši sugrađani, doći da vide šta je mladost Novog Pazara i šta smo mi to zajedno s njima spremili za taj 19. ili već vidjet ćemo 20. april. 20 škola sa teritorije grada Novog Pazara takmičit će se u oblasti muzike, glume, plesa, slikanja i recitacije. Njih će pomno pratiti i ocjenjivati žiri sastavljen od afirmisanih profesionalaca iz oblasti muzike, glume i kulturno-umjetničkog miljeja uopšte. Sedmi po redu festival stvaralaštva mladih trajaće narednih mjeseci po dana.